Nakon duge pauze, Buba Mara se ponovo zakotrljala u Karanovcu. Najvažnija sporedna stvar na svijetu opet je najvažnija. Klub za koji cijeli Karanovac živi, ponovo je oživio. Pa nisu se mi ni gasli, faktički, što se tiče papira, mi smo se ugasli, što se tiče nekog našeg sukoba sa bivšim u rukovodstvu Fudbalskog saveza Republike Srpske, jer mislim da je gospodin Kovačić, koji tada bio predsjednik, puno nepravde učinio prema Karanovcu, koji inače klub koji je spisao svoju istoriju, bio drugoligaš, bio što se finale Kupa RS, igrao je Kupa BiH, ja mislim da za sredinu malu u kojoj postoji Fudbalski Karanovac, da je napravio istorijski uspjeh. Mi smo tada i rekli da nećemo igrati futbal dok je to rukovodstvo na snazi. Čim je smijenio rukovodstvo, mi smo ponovno pokrenuli klub. Sada nemamo nekih ambicija, imamo da klub živi, da mjesto živi, da se dešava nešto svakog vikenda. I tako da mislim da naši planovi su isključivo vezani za domaće igrače, odnosno mi imamo dosta igrača koji su igrali u drugim klubovima, sad su svi okup tu, dosta je mladih, ima i nekih iskusnih. Trener Žarić, bivši fudbaler borca, mislim da ćemo napraviti neku dobru priču. Tu novu priču ovdje u Karanovcu ispisuje nekadašnji kapiten crveno-plave čete Draško Žarić. Zasukao je trenerske rukave, oformio stručni štab, prikupio igrački kadar i krenuo iz početka. Ovi momci što se okupili trenutno i kao ja sam, to je iz jednog druženja i jednostavno jedan odnos koji će biti drugarski, prijateljski, da klub zaživi, da ga vratimo na ono što je bilo prije godinu, dvije dana u nekom doglednom vremenu i zavisi od mogućnosti samih uslova koji će biti ovdje na stadionu. Što biste rekli, Karanovac konačno dobija svoj fudbalski klub? Pa Karanovac, svi su ovdje navikli da Karanovac ima svoj lokalni klub. Neka dešavanja na koje se nećemo vraćati prije godinu dana su učinila to da klub na godinu dana bude pauza, međutim, evo kao što ste vidjeli danas, ponovo se vraća fudbal u Karanovac. Igrački kadar? Igrački kadar je lokalni. Sve momci koji su ovdje da li nekad igrali fudbal, da li su u nekim okolnim klubovima, uglavnom lokalni mještani i što se kaže Karanovac lokalni klub. Što se tiče mlađih uzrasnih kategorija, razmišljali se već o tome? Pa već trenutno imaju dvije kategorije mlađih selekcija koje pokušavaju da se ožive u ovom klubu kao i ovo sve, pa ćemo vidjeti u narednom periodu kako će to izgledati. Kapitensku traku u novoj sezoni, čiji se start očekuje polovinom avgusta, nosit će Radan Račić. Presretan je kaže što je fudbal u Karanovcu ponovo živnuo. Iskreno sam zadovoljan odazivom momaka, nisam stvarno vjerovao da će toliko baš momaka doći. Karanovac konačno dobija svoj fudbalski klub? Jeste, konačno dobija svoj fudbalski klub i ja se nadam da ćemo biti među prva tri u ovoj polusezoni u četvrtoj ligi. To je ono što ste baš htio pitati, kakva su očekivanja? Pa, očekivanja su, znači, među prva tri, ja se nadam, pošto imamo baš dobrog trenera, momci su mladi, nas par tu ima iskusnih i iskreno se nadam da ćemo dobro vladati četvrtom ligu. I evo poziva i Karanovčanima da dođete da vas podrži. Naravno, pozivam. U četvrtoj ligi kad smo igrali, stvarno je mnogo dolazilo ovdje i drugara, i prijatelja, i roditelja, i podržavali nas, i vozili nas na utakmice. I ovim putem isto pozivam sve ljudi iz Karanovca da nas podrži u što većem broju. Poradit će u klubu i na mlađim uzrasnim kategorijama. Kažu, klinaca željnih Buba Mare ima. Tribina je uvijek puna. Uslovi su jako dobri, teren je dobar. Tu je i savremena teretana. Fudbal se ukratko rekoše nam vrati u Karanovac.